Srpska napredna stranka, kako je najavljeno tokom prethodne sedmice, organizovala je nedeljnu konferenciju za štampu. Vasil Andrejev je govorio o aktivnostima planiranim u okviru manifestacije Carigradsko sportsko i kulturno leto, kao i o realizovanim i planiranim infrastrukturnim zahvatima u sportsko-turističkom centru Caribrod u ustanovi čiji je on direktor. Andrejev je najavio otvaranje kupolične sezone 28. juna. 29. i 30. juna biće održan međunarodni teniski turnir. 30. juna FIBA turnir u basketu 3x3, a u periodu od 1. do 8. jula Jump Camp i skakački miting. Također najavio je turnir u malom futbolu, okružnu zabavnu školu sporta i koncert rock grupe Kerber. Govoreći o tekućim i planiranim infrastrukturnim projektima u sportsko-turističkom centru, Andrejev je izjavio: u narednom periodu ćemo u sportskom centru Park postaviti slobodnu Wi-Fi zonu za sve posetioce sportskog centra koji će moći da nesmetano funkcionišu putem društvenih mreža i koriste naravno internet za sve ostale aktivnosti koje su potrebne. Pre početka turnira u malom fudbalu se planira reparacija podloge na košarkaškom i na terenu za mali fudbal kako bi stvorili još bolje uslove za bavljanje košarkom i fudbalom, a i rukometom, pošto igralište za rukomet takođe. Tokom pripreme za Caribrodsko sportsko leto izvršena je zamena postojećih metal halogenih reflektora na spoljnim igralištima, postavljeni su LED reflektori kako bi što bolje, što više uštedili električnu energiju i radi boljeg osvetljenja i kako bi sportistima u sportskom centru stvorili što bolje uslove za bavljenjem sportom. Naravno, u toku je i realizacija projekta, evropskog projekta obnove i rekonstrukcije tribina na velikom terenu za veliki fudbal. Znači, do 21. septembra treba da se realizuje projekat rekonstrukcije celokupnih tribina sa, naravno, svim ostalim prostorijama koje su ispod tribina i koje će dobiti novi izgled i, naravno, ulepšati ceo sportski centar. Andrejev je izdvojio aktivnosti i u oblasti manifestacijenog turizma. U poslednjih nekoliko godina mogu slobodno da kažem da je sportsko-turistički centar učinio dosta na polju manifestacijonog turizma i promociji naše opštine, što u zemlji, što u inostranstvu. STC tokom godine organizuje mnogobrojne manifestacije lokalnog tipa, kao što su plivanje za Bogojavljanski krst, zimska škola sporta, velikdanska peraška, olimpijada međunarodna za osobe trećeg doba, onda pikado turnir za osobe sa invaliditetom zajedno sa mesnom zajednicom Lukavica. I naravno tu smo gledali da sagledamo sve kategorije stanovništva i sve kategorije stanovništva ubacimo u sistem sporta. Ali, pored ovih svih manifestacija na lokalnom nivou, ja bih izdvojio dve malo veće manifestacije koje su prepoznatljive postale ne samo u Srbiji, nego i u širem regionu. To su manifestacije Dani Caribrodske šušenice, koje će se ove godine održati po peti put. Naravno i sami ste svedoci da se manifestacija provodi uz veliki broj posetilaca što iz zemlje, što iz regiona i naravno Caribrodski MTB maraton koji smo posle duže vremena vratili, da kažem, na stare staze i on je ove godine održan u aprilu mesecu. Kao uspeh, direktor sportsko-turističkog centra je naveo i otvaranje turističko-informativnog centra i realizovane i planirane aktivnosti koje se tiču Smiljovskih jezera i planinarskih domova u Senokosu i Poganovu, za koji kaže da će na sastanku u Planinarskom savezu Srbije tražiti prenamenu u planinarsku kuću. On je takođe izjavio da do kraja tekuće godine očekuje da sportsko-turistički centar Caribrod i zvanično postane upravljač spomenika prirode Petrlaška pećina. Zamoljen da iznese informaciju o ukupnom broju noćenja u objektu u Senokosu u proteklom periodu, kao i o problemu sa snabdevanjem vode u planinarskom domu, Andrejev je izjavio: imali smo prve godine oko 18 koji su bili u domu i koji su bili smešteni u selu Senokos, sve ukupno, ne pričam samo za dom, negde oko 24 ljudi koji su 24 istraživača, da kažem, koje su ostala
5 dana i imali smo prošle godine jednu grupicu od, mislim da su bila 8 istraživača koja su ostala 3 dana. Svesni smo nedostatka, da kažem, vode i to je problem i sa planinarskom domu u selu Poganovo, tako zbog toga ćemo ići na prenamenu. U ovom trenutku mogu da kažem da nismo imali problema prilikom boravka ovih turista da su ostali bez vode. Na pitanje o prioritetima Srpske napredne stranke u oblasti razvoja turizma u Dimitrovgradu, Andrejev je stavio akcenat na poboljšanje putne infrastrukture ka turističkim lokacijama, uređenje biciklističkih i staza za šetanje i najavio uređenje pametnika.